Legendarni napadač Liverpoola i reprezentacije Škotske, Jurgen John, preminuo je u 82. godini. Bio je jedan od ključnih igrača Liverpoola tokom 60. godina prošlog veka, koje je predvodio Bill Shankly. Tada su Reci ušli u najkvalitetniju englesku ligu, osvojili dve titule, kao i pehar FA kupka, a u finalu je St. John bio strelac odlučujućeg gola.